Poštovani građani Crne Gore, malo čas sam uputio pisma ambasadorima zemalja Kvinte putem kojim sam ih obavijestio o izuzetno važnim pomacima koje je 28. saziv Skupštine Crne Gore, na čije sam čelu ostvario u rekordno kratko roku. Sličnu poruku sam juče uputio i predsjednici Evropskog parlamenta Roberti Metsoli, kao i ambasadorki Evropske unije u Crnoj Gori Oani Kristini Popi. Na ovaj način sam našim inostranim partnerima saopštio činjenicu da je Skupština Crne Gore tokom tri prethodna mjeseca uspješno okončala niz postupaka izbora i imenovanja visokih funkcionera u oblastima pravosuđa, čime se odlučno stalo na kraj višegodišnjem VD stanju na ovim ključnim pozicijama. Istakao sam da smo nakon izbora 7. sudije Ustavnog suda 22. novembra prethodne godine i izbora 3 člana Sudskog savjeta nepunih mjesec dana nakon toga, novu godinu započeli se izborom Vrhovnog državnog tužioca uz značajnu podršku 61 poslanika, odnosno više od 75% od ukupnog broja poslanika našeg parlamenta, što čini svojevrstan rekord na koji sam posebno ponosan. Ništa manje bitna nije ni činjenica da je 28. saziv Skupštine, prepoznajući važnost sprovođenja ključne reforme u oblasti izbornog zakonodavstva, na 7. sjednici drugog redovnog zasjedanja donio odluku o obrazovanju odbora za sveobuhvatnu izbornu reformu. Stavio sam snažan akcenat na činjenicu da će tekući saziv Skupštine biti izuzetno posvećen reformskim procesima i izgradnji sveopšteg društvenog mira koji će biti ključni posticaj napretku naše zemlje ka članstvu u Evropskoj uniji, za što se, prema nekim istraživanjima, zalaže preko 80% građana Crne Gore. Nema sumnje da su ključne odluke koje je u proteklom periodu donijela Skupština dale novi vjetar u leđa kada je u pitanju proces pristupanja naše zemlje Evropskoj uniji i olakšale našim kolegama iz vlade Crne Gore njihov dio posla. U to smo imali priliku da se uvjerimo već juče kroz pozitivne poruke koje su poslate nakon međuvladine konferencije Crne Gore i Evropske unije. Moje mišljenje dijeli Evropski komesar za susjedsku politiku i proširenje Oliver Varhelji, sa kojim sam upravo na ovu temu razgovarao par dana prije izbora 7. sudije Ustavnog suda. Tom prilikom sam iskazao uvjerenje da ćemo u vrlo kratkom roku napraviti veliki napredak u oblasti pravosuđa, što će nesumnjivo ubrzati naš put pridruživanja Evropskoj uniji. Dragi građani, kada sam izabran za predsjednika parlamenta, dao sam riječ da se neću voditi praznim frazama, već radom i rezultatima. Tri mjeseca nakon tog momenta, Skupština Crne Gore već ima rezultate koje prepoznaje i cijeni kako domaća, tako i međunarodna zajednica. Moja misija je, a vjerujem da govorim i za sve kolege iz parlamentarne većine, da Crnu Goru pomirimo i učinimo stabilnim društvom, u kojem će svi imati jednaka prava i šanse. To je jedini način da naša zemlja ostavi iza sebe pogrešne prakse koje su sve nas, uvaženi građani, koštale mnogo vremena. Narednih dana ću postaći skupštinske odbore da kontrolnu ulogu parlamenta podignu na najveći mogući nivo i vjerujem da ćemo uskoro imati važna konsultativna i kontrolna saslušanja. Očekujem da možemo formirati anketne odbore koji će se baviti onim temama za koje je zainteresovana naša javnost, a da nadležni državni organi nisu do sada na pravi način odgovorili tim očekivanjima građana. Otpočeli smo proces ozdravljenja i pomirenja. Snažan zamah reformi pokrenuo je našu zemlju i ubjeđen sam da svi zajedno možemo sagraditi bolju budućnost za sve građane Crne Gore. Hvala vam, svima vama neizmjerno, na podršci i razumijevanju za ovo što radi Skupština Crne Gore.